I kao što smo najavili, odgovaramo na pitanja dokle smo to stigli na putu ka Evropskoj uniji. Odgovore na naša pitanja danas ima Marina Kava-Siručić, glasnogovornica Direkcije za evropske integracije. Dobar dan. Dobar dan i hvala na poziv. Dokle smo stigli? Imamo li neke informacije? Ako govorimo o najaktuelnijem događaju i procesu u ovom momentu u državi, to je davanje odgovora na upitnik Evropske komisije. Ovo je etapni posao i možemo reći da privodimo kraju prvu fazu. Otkad je upitnik 9. decembra prošle godine uručen Bosni i Hercegovini, Direkcija za evropske integracije je u prvom koraku naravno prevela pitanja na jezike u službenoj upotrebi u BiH i održala 35 sastanaka prateći strukturu upitnika sa institucijama na svim nivoima vlasti. Prethodno smo pripremili potencijalnu listu pitanja na koja BiH može da odgovori analizirajući upitnike država regiona. Tako da institucije sada pripremaju odgovore, ali su za taj posao mogle da se pripreme još od aprila prošle godine. Trenutno smo u fazi prikupljanja odgovora i doprinosa ustavno nadležnih institucija. I kada taj proces bude okončan, direkcija će napraviti presjek stanja i analizu, pa ćemo vidjeti u kom omjeru je odgovoreno na pitanja gdje potencijalni odgovori nedostaju i uputiti molbu institucijama da i to dovrše. Zatim će se odgovori, s obzirom da na većinu njih odgovara više institucija sa više nivoa vlasti, će se finalizirati u strukturama sistema koordinacije i kad tamo dobiju svoju finalnu potvrdu, ići će na prevod Evropskoj komisiji. Tako da, grubo podijeljeno, grubo rečeno, postoji ta prva faza kada je institucijama objašnjeno šta se od njih očekuje, koja vrsta doprinosa i kad su im dati alati za rad. Druga faza kada pripremaju odgovore i ne samo odgovore, nego prateće dokumente. I treća faza kada se odgovori stapaju u jedinstven smisaoni odgovor Bosne i Hercegovine i prevode na engleski jezik. Evo kada možemo očekivati da će biti prikupljeni svi odgovori, da li imamo možda neki rok? Prvi okvirni rok koji smo postavili interno je 31. januar. Dakle, upravo danas dok mi razgovaramo, institucije vrijedno rade na pripremi odgovora. A zatim je februar predviđen za izradu prvih nacrta odgovora i njihovu finalizaciju. Bosna i Hercegovina je sama odredila period u kojem želi da izvrši ovaj zadatak. Ja moram da istaknem da striktnih rokova ne postoji, ali je nama u interesu da što prije, a povrh svega što kvalitetnije odgovorimo na upitnik Evropske komisije. I taj cjelokupan period treba da traje do 31. maja, da. A interno možemo pomjerati rokove ovisno o tome kako koja faza bude napredovala. Kada dostavimo odgovore Evropskoj komisiji, Bosna i Hercegovina će dobiti, kao i sve ostale države u regionu, dopunska pitanja u kojima će komisija tražiti da pojasnimo određene odgovore ili da kažemo šta se u međuvremenu novo dogodilo u određenim oblastima. Na koji to način prije početka vašeg gostovanja rekli ste mi i građani mogu odgovarati na ovaj upitnik? Na koji je to način? Tako je. Direkcija za evropske integracije čvrsto vjeruje da proces integrisanja u Evropsku uniju nije vlasništvo samo institucija, nego da svi imamo svoju ulogu o tome. I zato smo omogućili i građanima i organizacijama civilnog društva da ponude svoje viđenje i svoje odgovore. Građani su to mogli učiniti i mogu još, dakle, do kraja današnjeg dana posredstvom vrlo jednostavne online forme na web sajtu direkcije. Izdvojili smo 35 pitanja za koja smatramo da su od posebnog interesa građanima. A organizacije civilnog društva su to mogle uraditi na temelju e-konsultacije platforme također na webu direkcije i one su, za razliku od građana, mogle ponuditi odgovor na cjelokupan upitnik. Odgovori građana i odgovori organizacija civilnog društva koji budu metodološki prihvatljivi s aspekta uputstava Evropske komisije neće biti uvršteni u odgovore institucija, nego će kao njihov prilog biti proslijeđeni Evropskoj komisiji. Oni treba da posluže kao dodatni izvor informacija Evropskoj komisiji o tome kakvo je stanje u različitim oblastima života u Bosni i Hercegovini i svakako su ekstremno vrijedan doprinos
onome što će ponuditi Bosna i Hercegovina. Evo, vidjet ćemo nakon današnjeg dana, već sutradan ili možda za nekoliko dana vidjet ćemo koliko se odgovora prikupilo, koliko još posla imamo. No, da sada porazgovaramo malo i o samoj direkciji. 2016. godina, možemo li napraviti neki mali osvrt? Ključni događaj u 2016. koji niko ne može da ospori je predaja zahtjeva za članstvo Bosne i Hercegovine u Evropskoj uniji u februaru, njegovo odobrenje u septembru i dostava upitnika Evropske komisije u decembru. U posljednjoj godini, odnosno posljednje dvije godine, u procesu integrisanja je napravljen pomak kakav nije zabilježen u nekoliko prethodnih godina. I vrlo bitna, recimo, stvar je prošle godine bila i usvajanje cjelodržavne strategije u oblasti transporta, zahvaljujući kojoj sad možemo očekivati i veće iznose finansijske pomoći Evropske unije u domenu transporta. Međutim, svi krupni koraci, uključujući reformsku agendu i promjenu nekih sistemskih zakona bitnih za socioekonomsku situaciju u Bosni i Hercegovini, trebaju doživjeti i ubrzanje i da ono što je postignuto bude nastavljeno u narednom periodu. Evo, početak je 2017. godine. Smiješaju li se našim mladim ljudima neke nove obuke, seminari i tako dalje? Jedna od bitnih funkcija Direkcije za evropske integracije je obučavanje o procesu. Naša primarna ciljna grupa su državni službenici na svim nivoima vlasti, ali naravno iz tog procesa nisu isključene i ostale ciljne grupe. Direkcija je prošle godine organizovala 47 obuka i obuhvatila oko 740 službenika, ali ono što vaše gledatelje možda posebno može zanimati je da direkcija već šestu godinu nudi opciju učenja na daljinu, odnosno sticanja znanja i vještina o procesu integrisanja pomoću e-learning modula. Njihova prednost je u tome što službenici, lokalne uprava, organizacije civilnog društva mogu da im pristupe u bilo koje vrijeme i sa bilo kojeg mjesta ukoliko posjeduju internet i pristupne podatke. I zahvaljujući ovom načinu učenja, u prošle godine su naše obuke pohađale oko 8000 ljudi. Da. Mimo javnih poziva za obuke i seminare, obraćaju li vam se mladi ljudi? Pišu li vam građani sa nekim informacijama, možda sa nekim pitanjima? Svakodnevno primamo upite najšire javnosti i građana. Oni se mahom odnose na procedure u procesu, na faze procesa. I isto tako veliki broj upita dolazi iz akademske zajednice, odnosno od dodiplomskih i postdiplomskih studenata koji od nas traže ili pomoć u pronalasku bibliografije ili preporuku izvora na kojima mogu naći informacije koje ih traže. Evo, s obzirom na to da direkcija ima nekakvu uvid na pitanja, odnosno odgovore iz upitnika Evropske komisije, kakva nam je zaista situacija u Bosni i Hercegovini? Da li možemo, imamo li možda neko mišljenje ili nešto tako slično? Odgovaranje na upitnik će zaista biti, ako tako možemo reći, rengenski snimak procesa integrisanja u dosadašnjem toku. Jedan presjek stanja u 33 sektora, odnosno segmenta društva, kao i politički i kriteriji, ekonomski kriteriji. Međutim, za sada je u odsustvu planskog dokumenta o procesu integrisanja jedino vjerodostojno mjerilo napretka Bosne i Hercegovine u integraciju u Evropsku uniju godišnji izvještaj Evropske komisije. Posljednji izvještaj kaže da je Bosna i Hercegovina napredovala u najvećem broju sektora, odnosno domena u društvu. Među njima, recimo, možemo izdvojiti pravosuđe zato što je povećana transparentnost rada sudova i skraćeno vrijeme odlučivanja u drugostepenom postupku. Evropska komisija je također zabilježila napredak u oblasti transporta, upravljanja granicama, azila, migracije, javnih nabavki, a od ranije smo, uslovno rečeno, šampioni u oblasti usklađivanja zakonodavstva u domenu intelektualnog vlasništva, sigurnosti hrane, veterinarstva, fitosanitarne zaštite. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Nadamo se, naravno, da se vidimo čim budemo znali više informacija, kakvi su nam to odgovori i da nam kažete dokle smo stigli za nekoliko mjeseci. Hvala vam još jednom. Svakako, hvala i vama.